Evo, počeli su pripreme za novu sezonu, kakva je atmosfera u ekipi, evo, kako vam se čini na prvom treningu sa ovim nekim novim i mlađim igračima juniorkama? Prije svega vas pozdravim i drago mi je što sam ponovo na okupu, naravno sa ovom ekipom. Čast mi je ponovo doći na pripreme sa svojim curama sa kojim već dugo vremena sarađujem. Naravno, desile se neke izmjene u ekipi tipa naša Ivana Stekimić, koja je u prethodnoj posezonu bila sa nama, sada je u ekipi ženskog rukometnog kluba Krivaje, a golmanica Ivana Rajković je sada u ekipi Lidže. Naravno, ostali smo i bez trenera Damira Cipurkovića, ali tu je naš direktor, bivši sadašnji trener Elmir Gatanović, koji će ispuniti taj nedostatak i sarađivati sa nama onoliko koliko je moguće i davati nam podršku, s obzirom da se već poznajemo duži vremenski period. Naravno, tu su i starije igračice poput Hermine Kušmić, Indire Rozović, koji će uvijek biti tu sa nama, biti nam najveća podrška, davati motivaciju i mislim da nećemo imati problema u nastavku sezone. Kako su očekivanja? Pa što se tiče očekivanja, iz uprave imamo zeleni signal da se opustimo, da je sada relax. Ne daju nam previše neku sad, kako da kažem, ne stvaraju veliki pritisak, ali u suštini uvijek imamo šanse, tipa izgubili smo da budemo titulu, da budemo prvi u prvenstvu, ali nadamo se da ćemo imati odlične rezultate u kupu BiH. Je li bilo tebi lično kakvih ponuda za odlazak? Pa jeste, bilo je nekih ponuda, ali ja sam još ovdje vezana također sa fakultetom. Ovo mi je završna godina, posljednji semestar, pa poslije ćemo vidjeti da li nešto vani, da li ćemo nešto vezano za posao, a o tom potom. Do pol sezone ovdje. Tako je.